U Ravnom Topolcu po prvi put se igra biznis liga za odbojkaše. U ovoj ligi učestvuje muške odbojkaške ekipe koje su sačinili privredni subjekti iz srednjeg Banata. Ove godine u organizaciji odbojkaškog saveza, u stvari udruženje odbojkaške sudija srednjeg Banata, održava se prvi turnir veterana, pionirski jedan poduhvat, jedan biznis lige gde učestvuju ove godine po prvi put šest ekipa. To je ekipa domaćina Topolovca, ekipa Grafa Panonije, ekipa Dijamanta Uljare, Mlekoprodukta Zrenjanin, jednu ekipu imaju domaćini, u stvari organizatori ove lige biznis, to je udruženje odbojkaških sudija, i šesta ekipa je ekipa Čistoće Zelenila iz Zrenjanin. Inače, ovogodišnja biznis liga održava se ovde u Ravnom Topolovcu, koji su domaćini izuzetni. I mi bi ovom prilikom i da čestitamo domaćinu na svesrednoj podršci i kajem prijemu, a vidite i ovde sam koliko ovde gledalaca dođe. Sistem inače biznis lige takmičenja, ovo je zamišljeno, znači igraće se dvokružno, šest ekipa igra sa svakim u prvom krugu, igra se posle toga na proleće, znači drugi krug, a posle toga dolazi do razigravanja, znači igraće se prve dve ekipe koje osvoje najviše bodova, ostaju čekaju u polufinalu ekipe koje će razigravati treće mesto sa šestim, a četvrti sa petim, da bi onda u polufinalu se odredili finalisti. Da navedemo, znači, još pored igre i druženja, organizator i domaćin spremne su isto vredne nagrade, znači, za osvajače ove prve biznis lige, i koje su to nagrade, ipak ostaće iznenađenje, da ne bi rano otkrivali, to ćemo sačekamo negdje, ja se nadam, tamo kraj marta, ta će se znati prvak i drugo, ja kažem, sigurno da navodimo da je ovo, znači, pilot program, prva godina. Nadamo se da će iduće godine da učestvuje mnogo više ekipa, jer bila je neverica da li će se održati turnir, da li neće. Sudije od Gojkaške zaista su ovo izvanredno pokrenule. Nadamo se da iduće godine brojat ćemo sigurno duplo više ekipa.